Nešto kao da, da nema stage. Ko? Ko? Ja, mrazim, jedno. Kako da dođe? Ja idem u Dobrnju. Petar Dobrnjac, Karađorđe snima. Ide Vanja snima. Ma ne mogu, ja radim. A uključujem se u program, radi optopa. Pričam, zato me i prozivaju. A ne, ali znam da to neće da ti daš da će tebe da biti. Pa dobro. Pa moguće. Čuje se sve na YouTube. Sve ono mi je. Bravo, odgovaraju Reni. Teren bilo bi bolje. Nije veliki teren. Bravo! Ja već to lepo. Čitko, dođe, petko. On ne mora da ide. Nije, nije. Još da!
dole ne moram da se vrati, dole ne moram da se vrati, gore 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 moram Bravo, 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 b
Ja sam to znao da si njemu. Ajmo, kula da mi je! Meni je
posle 3 meseca. Ajde, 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 ajde,
Da zatvori ta vrata, pogivuću ne. Nazad, odba, nazad! Zatvori vrata! Ne mogu da ovdje, brate. Vrate u crču. Yeah.
Ja, on samo odlučujući.